Ju flisni serbisht. Po. Nëse do t'u jepnit një mesazh serbëve të veriut në veçantë në këtë situatë me dy fjali në serbisht, çfarë do t'u thoshit? Sveshni smo da ova situacija današnja nije ja bih rekao ono što zaslužujemo svi i mi u Kosovu i naša regija i Srbiju u sever i južnom dijelu Kosovo, ali mi smo tu ozbiljni, ne samo da uzimamo te odluke za naš život i da svi živimo sa dostojanstvom. Moj cilj je da svaki građanin Kosove, Srbi, u sever, u južni dio, da živi sa dostojanstvom.